Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Albansko ministarstvo odbrane saopštilo je da je nakon jutrošnje serije zemljotresa u toj zemlji evidentirano 14 žrtava, a da je u Draču i Tumanu iz ruševina do sada spaseno 28 osoba, dok je u bolnicama na najugroženijim područjima hospitalizovano 6 osoba. Najveći broj žrtava, ali i najveća šteta, bila je u albanskim gradovima Tumane, Kurbin, Drač, Fušekruje, Leže i Fier. Albanski mediji su preneli da se u Draču i obližnje mesto Fušekruja podižu šatori za smeštaj porodica koje su ostale bez svojih domova. Skupština Srbije nastavila je rad raspravom o amandmanima na predlog budžeta za 2020. godinu, a sednica je počela postavljanjem poslaničkih pitanja. Nacionalni investicioni program, kojim će se sa oko 12 milijardi evra u narednih 5 godina podržati mladi, pronatalitetna politika, izgradnja infrastrukturne vodovodne i kanalizacione mreže u Srbiji, bit će predstavljen u narednih 10 dana, najavio je ministar finansija Siniša Mali. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal pronašli su na poljoprivrednom dobru u blizini Stare Pazove ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima i zaplenili oko 650 kg osušene marihuane i nešto više od 65.000 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju. Zbog sumnje da je počinio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, uhapšen je PK, odgovorno lice firme Jovanjica, u čijem vlasništvu je pomenuto poljoprivredno dobro, a koji se sumnjiči da je bio vođa organizovane kriminalne grupe koja se bavila uzgojem marihuane. Zbog isto krivičnog dela, a kao članovi grupe, uhapšeni su MZ, ŽV, HS, JB, ŽP, BV, MB i HP, svi zaposleni u firmi Jovanjica, dok je policija za još jednom osobom raspisala potragu i za njom se intenzivno traga. Svi uhapšeni nalaze se u pritvoru koji im je određen od strane nadležnog suda. Protiv osumnjičenog PK podneta je i krivična prijava zbog sumnje da je izvršio krivična dela, posebni slučajevi falsifikovanja isprave. Naime, policija je kod njega, prilikom zaustavljanja vozila u kojem se nalazio, pronašla falsifikovanu službenu legitimaciju, dok je protiv vozača automobila podneta prekršajna prijava, jer je vozilo, mimo zakona, bilo opremljeno svetlosnom i zvučnom signalizacijom. Pretresom prostorija firme Jovanjica pronađeni su i jedan pištolj i jedan revolver, zbog čega će protiv PK biti podneta i krivična prijava zbog nedozvoljene proizvodnje, držanja i prometa oružja i eksplozivnih materija. Osnovne školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi javnim konkursom Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu na osnovu projekta dodeljena su finansijska sredstva za obnovu sportske opreme. Resorni sekretar Vladimir Batez na poziv predsednika opštine posetio je ovu sremsku opštinu i tom prilikom uručio ugovor o finansiranju sportskog projekta osnovne škole. Batez istakao da je ova podrška u skladu sa prioritetima pokrajinskog sekretarijata i u razgovoru sa načelnikom za sport opštinske uprave Velivorom Katićem i pomoćnicom predsednika opštine Marinom Savić naveo i to da će resorni sekretarijat i dalje biti na raspolaganju za podršku u realizaciji sportskih projekata kako u ovoj, tako i u ostalim opštinama u Vojvodini. Osnovna škola Heroj Janko Čmelik je četvrta škola sa teritorije Staropazovačke opštine koji su dodeljena finansijska sredstva resornog sekretarijata. Alkoholizam kod mladih i socijalne posledice tema je predavanja koje je održano u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi u organizaciji Staropazovačkog crvenog krsta na kojem između ostali govorio i načelnik klinike za bolesti i zavisnosti Instituta za mentalno zdravlje u Beogradu, dr. Ivica Mladenović. Na tribini je bilo reči o problemu alkoholizma kao bolesti zavisnosti koja je najzastupljenija u našem društvu s posebnim osvrtom na alkoholizam kod mladih. Na tribini su govorili i predstavnici Centra za socijalni rad, Doma zdravlja i MUP-a. Očuvanje životne sredine i promovisanje zdravih i bezbednih stilova života cilj je projekta Zajedno do reciklaže koji sprovodi udruženje za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju Živimo zajedno u Starom gradu, a koji je predstavljen u Staroj Pazovi. U projektu učestvuju i korisnici dnevnog centra za osobe sa smetnjama u razvoju Oaza Golubinci. Nakon što su uredili Staropazovački park, učesnici su imali priliku da pogledaju pozorišnu predstavu u kojoj igraju osobe sa smetnjama u razvoju, a potom je održano predavanje na temu zdravih stilova života u okviru kojeg je govorio bivši jugoslovenski košarkaš i košarkaški trener Bratislav Đorđević.
Staropazovački centar za socijalni rad organizovao je okrugli sto na temu negovanje zdravih stilova života u klubu za odrasle i starija lica u Staroj Pazovi. O značaju ishrane i fizičkih aktivnosti u prevenciji i rehabilitaciji odraslih i starijih lica i lica sa mentalnim smetnjama i invaliditetom govorilo se u okviru projekta Živimo pod istim krovom, koji finansira Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Danas je u bioskopima Staropazovačke opštine počelo prikazivanje dva filmska noviteta, animiranog filma Zaleđeno kraljevstvo 2 i filma Doktor Sleep, kao nastavak čuvenog filma Isijavanje. Zaleđeno kraljevstvo 2 i Doktor Sleep sutra će biti prikazani od 18.30 i 20 časova u Novopazovačkom bioskopu, a u četvrtak 28. novembra u Domu kulture u Starim Banovcima. Utakmica petog kola B grupe Lige šampiona Crvena zvezda Bayern igra se večeras na stadionu Rajko Midić od 21 sat. Sutra ujutro mestimično magla, prepodne u većem delu pretežno sunčano, posle podne postepeno na oblačenje, a uveče kiša, vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od 1 do 6, najviša dnevno od 9 do 17. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.